Danas je 4. maj. Ja sam Slobodan Stanković, a ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa poverenicom za zaštitu ravnopravnosti Brankicom Janković o aktivnostima na ostvarivanju pune ravnopravnosti građana i građanki u cilju ostvarivanja jednakih šansi za zapošljavanje. Vučić i Jankovićeva su razgovarali o zapošljavanju pripadnika najugroženijih grupa kao što su osobe sa invaliditetom, mladi, trudnice i porodilje, stariji od 50 godina i pripadnika drugih ranjivih grupa. Navodi se u saopštenju vlade Srbije. Premijer je najavio oštriju proveru zakonskih obaveza koje se odnose na pristupačnost javnih objekata i površina, kao i svih prepreka sa kojima se suočavaju osobe sa invaliditetom i rekao da je potreban ubrzan rad za njihovo nesmetano i puno uključivanje u sistem obrazovanja. Ministarka zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić poručili su danas na sastanku sa ambasadorima država članica Evropske unije da očekuju veći angažman Brisela kada je reč o situaciji u regionu. Joksimovićeva i Đuricu, kako su rekli, upoznali ambasadore sa aktualnom situacijom u regionu, ali i stavovima Beograda povodom otvorenih pretnji i negativnih reakcija prema Srbiji koje su usmerene protiv stabilnosti regiona, kao i sa zabrinutošću vlade da Evropska unija i njene članice takve pojave prećutkuju. Odbor izvršnih direktora Svetske banke odobrio je Srbiji zajam u iznosu od 66 miliona evra, koji će joj pomoći u pružanju pomoći građanima ako dođe do elementarnih nepogoda, što je prvi takav zajam ove finansijske institucije u Evropi, saopštila je danas Svetska banka. Zajam će vladi obezbediti novac za hitne potrebe i obnovu u slučajevima kada se proglasi vanredna situacija, tako da se za to ne koriste redovna budžetska sredstva, dodaje se u saopštenju. Policija u Novom Sadu uhapsila je ženu iz Sremskih Karlovaca zbog sumnje da je ubila svoju majku u porodičnoj kući. Osumnjičena DB, stara 59 godina je, kako se navodi, svoju 85-godišnju majku ugušila. Uz krivičnu prijavu biće dovedena na saslušanje nadležnom tužiocu, navedeno je u saopštenju policije. Ovih dana se privodi i kraju renoviranje i adaptacija kuhinje Crvenog krsta u Staroj Pazovi. Prostorija je proširena tako da bude praktičnija za rad, zahvaljujući pomoći lokalne samouprave sa kojom, po rečima sekretara Živana Radakovića, Crveni krst ima veoma dobru saradnju. Ujedno je od Crvenog krsta Srbije dobijen novi kazan od 300 litara, što će olakšati sam rad u kuhinji, u koju će uskoro biti postavljeni i novi stolovi i radne površine. Dnevno se u narodnoj kuhinji sprema 750 toplih obroka koji se distribuiraju na 11 punktova u opštini Stara Pazova. Oko 70 mališana preškolskog uzrasta vrtića u naselju Banovci Dunav bilo je u prilici da se podsete osnovnih pravila ponašanja u saobraćaju i steknu dodatna znanja kada je u pitanju tema bezbednost dece pešaka u saobraćaju. Edukativno predavanje na pomenutu temu organizovano je zahvaljujući dobroj saradnji preškolske ustanove Radosti i tehničke škole u Staroj Pazovi, čiji su učenici najmlađima na kreativan način preneli svoje znanje koje stiču obrazujući se kao budući tehničari drumskog saobraćaja. Pored neizostavnog pažljivka sa kojim su se družili putem filma podržanog od Agencije za bezbednost saobraćaja, mališani su položili takozvani test i stekli pravo da kao pešaci budu bezbedni učesnici u saobraćaju. Zbog organizacionih promjena u funkciji, novi broj telefona železničke stanice Stara Pazova, na koji putnici mogu dobiti informacije o redu vožnje ili ceni vozne karte. Broj mobilnog telefona je 064-835-6696. U nastavku i kultura. Po tradiciji, Stara Pazova će i ovog maja biti domaćin najboljim pozorišnim amaterima Vojvodine od 19. do 27. maja. Od ove godine susret će se održavati pod nazivom Festival amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Filmski repertoar počeo je projekcijama filmova Mali šef i Paklene ulice, a na veliko platno u Staroj Novoj Pazovi i Starim Balancima stiže još nekoliko dobrih naslova. Pored filmova, novopazovačku publiku očekuje predstava Plastika sa Suzanom Petričević i Nelom Mihajlovićem, a pesničko veče sa glumcem Nebojšom Ilićem. Takođe, izložba slika Selene Danilović, a za ljubitelje starijih produkcija u Staroj Pazovi nastavlja se ciklus dokumentarnog filma 13. maja u holu pozorišta projekcijom filma So zemlje Vima Vendersa. Na majskoj izložbi u galeriji Centra za kulturu, koja će biti otvorena već u ponedeljak, predstavit će se Vladimir Prica, slikar iz Nove Pazove. Programe pripremaju i amateri 14. maja. Folklorni ansambl Klasi u Staroj Pazovi će održati celovečernje
večernji koncert povodom 25 godina postojanja, a poslednji vikend u Novoj Pazovi biće u znaku razigane mladosti već tradicionalnog festivala kulturno-umetničkog društva Mladost. Odbojkašice Vizure pobedile su na Novom Beogradu Jedinstvo i Stare Pazove sa 3-0 u setovima. Bila je to treća utakmica finala play-offa u borbi za prvaka Srbije. Vizura sada vodi sa 2-1 u pobedama. Naredna utakmica igra se u nedelju 7. maja takođe na Novom Beogradu. Ukoliko Jedinstvo pobedi, igraće se peti odlučujući meč 10. maja u Staroj Pazovi. Ako Vizura bude slavila, odbraniće titulu prvaka Srbije. Sutra pretežno suvo sa sunčanim intervalima i kraćom pojavom kiše. Jutarnja 12, maksimalna dnevna 20 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program.